veliki spomenik velikom vođi renovira, kao najvažniji ostaje muzej darova koje su dva predsjednika primila tijekom života. Visoko u planini savršeno uređeni park dijeli dvije palače u kojima se čuvaju darovi. Obilaze se u posebnim papučama, snimanje je strogo zabranjeno, no ipak dobivamo dozvolu zahvaljujući našem bivšem predsjedniku, Josipu Brozu Titu. Bio je velik prijatelj velikog vođe, pa se njegovi pokloni čuvaju u posebnoj sobi. Ima tu umjetničkih slika, trofejnog oružja, skupih zlatnih tabakera, srebrnih setova za kavu. A različite jugoslavenske organizacije i gradovi slali su poklone velikom vođi, od namještaja do običnih tanjura. No Titov saldo je vrlo siromašan prema Staljinovom, koji je među ostalim poklonio 4 automobila i blindirani vlak. Cijeli muzej duboko je ukopan u zemlju, točni podaci su tajna, ali mreža mramornih hodnika koja povezuje sobe u zbroju je duža od 15 km. Na svakom križanju hodnika posebna je soba u kojoj se nalaze grandiozni kipovi velikog vođe. Veličina uopće ne čudi kada se zna da se u muzeju čuva čak 225.954 poklona iz 184 države. I na to su silno ponosni. Takvo pokazivanje monumentalnih zgrada, nebodera, prostranosti i veličine nije samo zbog državnog sistema, nego i zbog jednostavno drukčije vizualne kulture, kaže Pierre Olivier François, francuski dokumentarist koji je drugi put u Sjevernoj Koreji.